Žlijeb je ovaj put spojio Borac i Široki Brijeg, odnosno Olimpik i Zrinski. Banjalučki klub igra veoma dobro u nastavku sezone, ali nema sreće prilikom određivanja parova, jer ako želi u finale kupa, nakon Sarajeva mora da eliminiše lidera Premier lige. Široki Brijeg je trenutno u najboljoj formi, a lagana prednost Hercegovaca je i revanš na Pecari. Olimpik šansu za Evropu traži kroz oba takmičenja, a pretposlednja prepreka Vukovima u kupu su mostarski plemići. Sigurno je da obje ekipe imaju svoje adute za prolaz u finale. Prošli put izvukao sam najtežeg protivnika Sarajeva, eto, prošli smo ga, mislim da je i sad najozbiljnija ekipa, Široki Brijeg, ići ćemo da igramo normalno, možda je to teži neki put, ali eto, ako prođemo idemo do Evrope. Nismo puno razmišljali o protivnicima koji će biti, maksimalno ćemo shvatiti ovo, jednostavno to je faza natjecanja gdje se sad mora do kraja ići. Znači, ako sad ne uradimo u ove dvije utakmice ništa, kao da nismo ništa ne radili. Volio da igramo pred utakmicu u Mostar, ali tako je žrebom odlučeno. Ja se nadam u kvalitet naše ekipe i naš prolaz dalje. Sve četiri ekipe su vrlo kvalitetne, tako da mi možemo biti zadovoljni što je to fudbalski klub Olimpik i nadamo se da ćemo u dvije utakmice biti bolja ekipa. Prvi susreti bit će odigrani u srijedu 15. aprila u Banja Luci i Sarajevo. Revanši su 2 sedmice kasnije.